Noć pred nama ponovo donosi padavine Srbiji. Oblaci stižu iz Mađarske i Hrvatske i prvo zahvataju sever i zapad naše zemlje. Do jutra kiša će padati i u centralnim predelima, a zatim i u ostalim krajevima naše zemlje. Suvo, bez kiše, zadržat će se samo na krajnjem jugoistoku Srbije. Do severa sa oblacima stiže i nešto svežija vazdušna masa i spušta temperaturu za još 3 do 4 stepena. Na krajnjem jugu i dalje toplo. Ujutru u Srbiji ponegde magla, tokom dana hladnije povremeno s kišom, prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Više padavina u zapadnoj i centralnoj Srbiji, dok će na krajnjem jugoistoku biti suvo i toplo. Jutarnja temperatura od 5 do 10 stepeni, najviša dnevno od samo 8 na zapadu do 20 na jugu zemlje.